Poštovani gledaoci, pratite vesti. U Republici Srbije do 15 časova 13. aprila 2020. godine registrovano ukupno 4054 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od posljednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 2646 osoba, od kojih je 424 pozitivno. Hospitalizovano je 2890 pacijenata, a na respiratoru je ukupno 138. Do 15 časova u Republici Srbiji testirano je ukupno 20958 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Do sada je preminulo 85 građana Srbije. Crkve i vernici koji poštuju Gregorijanski kalendar danas obeležavaju Uskrs, praznik kojim se slavi Hristovo vaskrsnuće. Ovaj praznik simbolizuje pobedu života nad smrću. U Slovačkoj evangeličkoj crkvi, kao i rimokatoličkim crkvama Svetog Jurija u Golubincima i Blažene Device Marije u Novim Banovcima, nije bilo vernika za praznik zbog vanrednog stanja, a sveštenici su vršili obrede nasamo. Župnik crkve u Novim Banovcima, Duško Milekić, uputio je poruku vernicima koji danas slave Uskrs. Čovjek ne može izraziti snagu svojim rečima, snagu ovoga blagdana, osim da jednostavno daruje se Gospodinu i osjeti koliko je snažan život u uskrsnuću i darujem poruku snage evanđelja, a to je ono kada je Krist uskrsnuo i među svoje apostole koji su bili uplašeni u zatvorenim svojim sobama, ušao među njih i rekao mir vama. I to vjernicima svojim preporučam, prenosim, darujem u toj snazi mir vama u Gospodinu. On je pobjedio smrt i on nam donosi život i mi ćemo i nastaviti živjeti posle svega u njemu, u zajedništu s njim i sa našim voljenim. Jutros je završen trodnevni policijski čas koji je trajao punih 60 sati. Podrazumevao je zabranu kretanja tokom celog vikenda jer je počeo u petak u 17 sati. I ovog vikenda su građani opštine Stara Pazova bili disciplinovani u poštovanju zabrane kretanja. Policija je napisala dve prijave zbog kršenja mera, a jedna osoba je privedena zbog nasilja u porodici. Zabrana kretanja će ponovo biti na snazi danas od 17 časova i trajaće do 5 sati ujutru u utorak. Državni minimalac za zaposlene u malim i srednjim preduzećima stiže u prvoj polovini maja, a zaposlenima u ovakvim preduzećima biće uplaćene tri minimalne zarade. S druge strane, obaveza poslodavca je da ne otpušta zaposlene tri mjeseca nakon isplate posljednjeg minimalca. Provjeravali smo koliko će ova pomoć države značiti onima koji su zbog vanrednog stanja morali da zatvore svoje radnje. 250 evra po zaposlenom dobit će svako mikro, malo i srednje preduzeće, preduzetnik paušalac i preduzetnik poljoprivrednik, a minimalna zarada će se isplaćivati na poseban račun preduzeća pa odatle na račune radnika kako bi se izbjegle zloupotrebe i isplate tog novca za druge namene. Frizer Vladimir Prebuđila iz Stare Pazove kaže da će mu ova pomoć značiti s obzirom da je primoran da tokom vanrednog stanja zatvori lokal. Polovinom marta, to je dve nedelje pre nego što smo bili zatvoreni, radio sam skraćeno, sve sam radio po zakazivanju, znači 3-4 sata se radilo i posao je jako opao, znači pričamo nekih možda i 70% da je opalo posao. Gubitak se već bio primetio ove dve nedelje pošto smo manje radili, pomoć naravno uvek znači, bilo kakva pomoć i od države i od opštine uvek znači, a što se tiče samog posla, mislim da će se sve vratiti na staro. Dok se čeka prva uplata minimalca, u Ministarstvu privrede podsjećaju da su u toku javni pozivi koji se odnose na pružanje finansijske podrške za početnike u poslovanju i podsticanje preduzetništva kroz razvojne projekte. Ministarstvo privrede se uključilo, naravno i ove godine, u ovu subvencionisanu kreditnu podršku sa Fondom za razvoj Republike Srbije i dodeljuje 30% bespovratnih sredstava. Novčana sredstva se kreću od 400.000 dinara do 6 miliona. Resorno ministarstvo apelovalo je na privrednike koji žele da ostvare ovu pomoć države da u poreskoj prijavi koju podnose svakog mjeseca kao datum početka plaćanja poreza stave 4. januar 2021. godine i da na portalu Poreske uprave potvrde preko koje poslovne banke žele da im se novčana pomoć isplati.
Radomir Mićunović Batko, pesnik, kritičar, novinar, publicista, enigmata i šahista, otišao je sa životne scene u 80. godini života. Njegov bogat i plodan stvaralački život se lagano ugasio dok se cela zemlja bori protiv koronavirusa. Radomir Mićunović je rođen 1940. godine u Lozoviku, detinjstvo proveo u Velikom Orašju i Novoj Pazovi. Završio je gimnaziju u Staroj Pazovi, potom Filološki fakultet u Beogradu na grupi za Jugosloven i opštu književnost. Bio je novinar borbe, urednik lista Eho, član Udruženja književnika Srbije. Objavio je blizu 40 knjiga tokom bezmalo 6 decenija književnog rada, 16 za odrasle, 18 za decu i 3 u oblasti enigmatike, a knjige su mu prevedene na slovački, češki, makedonski i slovenački jezik. Za svoj dugogodišnji plodni rad Radomir Mićunović je dobio i brojna priznanja i nagrade. Pečat Varoši Sremsko-Karlovački 1968. za pesmu Nemoguće pismo. Prvu nagradu Festivala poezije u Vrbasu 1969. za pesmu Šumski cvet. Prvu nagradu za zbirku Dani bezdan 1972. u Čačku. Nagradu Radoje Domanović za zbirku Magična polja 1998. i nagradu Ivo Andrić za zbirku Biblios 2000. godine. Radomir Mićunović Batko biće narednih dana sahranjen u Beogradu, gde je i živeo sa porodicom, ali nažalost u uslovima vanrednog stanja veliki broj prijatelja i poštovalaca ovog divnog čoveka i književnika iz Staropazovačke opštine neće biti u mogućnosti da ga isprati do večnog počivališta. Radomir Mićunović je bio je veliki prijatelj naše medijske kuće. Na oblačenje i zahlađenje sa kišom i pojačanim severozapadnim vetrom, ponegde i lokalnim pljuskovima iz severnih i zapadnih do kraja dana proširit će se na ostale krajeve Srbije. Na planinama posle podne i uveče kiša prelazi u susnežnicu i sneg. Jutarnja temperatura sutra oko 6 stepeni, a maksimalna dnevna 15 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite kod kuće u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.